U Inđiji u subotu održano prvenstvo Srbije za poletarce, pionire i nade u katama i borbama u karateu. Na prvenstvu su učestvovali takmičari iz 131 kluba i preko 1200 karatista. Karatisti fronta iz Stare Pazove u katama su osvojili 5 medalja i to prva mesta i zlatne medalje Andrej Simendić i Žarko Kolarov u konkurenciji pionira, dok je Teodora Hakač bila druga također u konkurenciji pionirki. Pioniri su u katama ekipno bili prvi, a pionirke treće. U borbama prvo mesto osvojio je Marko Planuša u konkurenciji pionira, Daniel Vukašinović je bio drugi kod nada, Žarko Kolarov treći kod pionira. Siniša Narančić, predsjednik, je istakao da je to najveći uspjeh u istoriji kluba. Na nedavno održanom prvenstvu Vojvodine bili smo najuspješniji klub od 50 klubova koliko je učestvovalo. Imali smo tada 20 osvojenih medalja, 8 zlatnih, 4 srebrne i 8 bronzanih. Sada na još većem takmičenju, kao što ste rekli, prvenstvo Srbije za poletarce, pionire i nade, gdje je učešće uzelo sada i zvanično, mogu da kažem, 131 klub sa preko 1200 takmičara i Karate klub Front je ostvario najbolji rezultat u svojoj istoriji i u generalnom plasmanu najuspješniji je klub iz Vojvodine. Narančić je na treningu sinoć još jednom čestitao takmičarima na ostvarenom uspehu i istakao da to treba da bude samo podstrek da se nastavi i dalje, da se vredno radi kako bi se nastavilo sa uspesima. Rezultate i uspeh treba brzo zaboraviti, jer ako dugo to slavimo i zadovoljimo se time, onda na sljedećem takmičenju se to već odrazi, postignu se slabiji rezultati, dođe do nekog opuštanja, nekog zadovoljstva. To su na kraju krajeva, to su deca, to su takvog shvatanja da odmah misle ako su danas bili šampioni, to je to, ne mora više. I još ako ih malo pohvalite i oni polete i onda se na sljedećem takmičenju to jako negativno odrazi, postignu se loši rezultati. A prvo takmičenje koje ih očekuje Dunav Kup početkom maja, a zatim slijedi Balkansko prvenstvo za mlađe selekcije koje će se održati u Beogradu, a očekuje se da selektor na pripreme pozove i nekoliko članova iz Karate kluba Front.